Dame i gospodo, predstavnici sredstava javnog informisanja, na samom početku želim da kažem da je ovo tematska konferencija na kojoj je trebalo da bude i prisutan i kolega Andrija Mandić, međutim on je zbog ranije preuzetih obaveza bio spriječen da prisustvuje ovoj konferenciji, ali ono što budem saopštavao danas bit će u ime njegovo i svoje ime, a naravno i Mihajla Čađenovića. I odmah na samom početku želim da pohvalim glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića i vrhovnog državnog tužioca Milorada Markovića, jer je nakon intervjua sa nekadašnjim svjedokom, saradnikom Mirkom Pajom Velimirovićem došlo do ekspresnog hapšenja Milivoja Katnića, ponovnog hapšenja Saše Čađenovića, Dejana Peruničića i još jednog broja službenika Agencije za nacionalnu bezbjednost. Svaka čast našem tužilaštvu i volio bih da nastave da na ovakav način i dalje rade, jer su pokazali da im je zakon iznad svega i da će u narednom periodu, kad god se budu pojavili ovakve zloupotrebe službenog položaja u tužilaštvu i u sudovima, reagovati. Naravno, ništa od ovoga nije istina, jer da je istina, ja ne bih organizovao konferenciju za štampu, a da je ovo normalna zemlja, oni bi bili sinoć uhapšeni, a pošto ovo nije normalna zemlja, ja ću morati da održim konferenciju za štampu i da pozovem gospodina Novovića i gospodina Markovića i sve ostale, ako već možete da se bavite ko je ulovio dva krapa na Skadarskom jezeru ušćima ili agregatom, ko je zapalio lutku Andreja Nikolaidisa, ko je pomuzao divokozu na Vrletima nekim tamo po Sinjajevini, da obratite pažnju i na intervju Mirka Paje Velimirovića koji je dao juče, a posjetit ću vas, to je bio u Sašu Sinđelića glavni svjedok, saradnik i čovjek koji je, sjetivši se Mojkovačke bitke, odlučio da prizna krvavi naum da se izazove najveće krvoproliće u istoriji Crne Gore po tadašnjem svjedočenju, na osnovu kog smo mi osuđeni po 5 godina zatvora, Andrija Mandić i ja, a Mihajlo Čađenović na 16 mjeseci, a naravno i ostali državljani Srbije i ova dvojica Rusa koje nikad u životu nismo vidjeli, ukupno svi nekih 70-ak godina. Ono što je juče saopštio Mirko Paja Velimirović je da nije postojalo nikakvo oružje, da to oružje nije ni rasklapano, niti bačeno u jezero Gazivode, da je to sve bilo pod pritiskom Milivoja Katnića, Saše Čađenovića i Agencije za nacionalnu bezbjednost, da je za vrijeme sudskog postupka, odnosno njegovog svjedočenja, bio brifovan od Saše Čađenovića i Milivoja Katnića i tjeran da prizna, odnosno da saopšti da smo Andrija Mandić i ja bili organizatori nekakvog protesta koji se nikad nije desio, da Andrija Mandić i ja stojimo i za organizovanjem državnog udara, kako bi mogli da zaokruže onu nebuloznu i neutemeljenu optužnicu Milivoja Katnića. Takođe, Mirko Paja Velimirović je sinoć saopštio da je spreman da svjedoči u slučaju da specijalno državno tužilaštvo pokrene postupak protiv Milivoja Katnića, Saše Čađenovića i ostali za zloupotrebu službenog položaja, a ja ću vas posjetiti to fiktivno oružje koje je navodno nestalo u jezeru Gazivode. Milivoje Katnić i Saša Čađenović su zamijenili na način što su uzeli na revers 50 kalašnjikova iz Ministarstva unutrašnjih poslova, koje im je izdao tadašnji sekretar Dragan Pejanović, a preuzeo ga je Vladan Lazović, bratanac Zorana Lazovića. To oružje je smješteno u kuću visokog policijskog inspektora Siniše Stojkovića, koju je iznajmljivala Agencija za nacionalnu bezbjednost, smješteno je u nekakav zamrzivač i to oružje je trebalo da bude krunski dokaz da smo mi planirali da izvedemo državni udar i to je trebalo da bude sve realizovano kroz svjedočenje Mirka Paje Velimirovića. Nakon što je Mirko Paje Velimirović sinoć obavistio javnost da iza svega stoji Milivoj Katni i Saša Čađenović, Agencija za nacionalnu bezbjednost, ja očekujem hitnu reakciju specijalnog državnog tužilaštva, gospodina Novovića i gospodina Markovića. Oni imaju sve mehanizme u skladu sa zakonom o tužilaštvu, zakonikom o krivičnom postupku, da koliko je danas formiraju predmet i liše slobode
Milivoja Katnića, Dejana Peruničića i da ponovo saslušaju Sašu Čađenovića na navode koje je saopštio Mirko Paja Velimirović, koji je iskazao spremnost da da svjedočki iskaz vezano za zloupotrebe službenog položaja od strane Milivoja Katnića i Saše Čađenovića. Takođe, pozivam glavnog specijalnog tužioca i pozivam vrhovnog državnog tužioca da koliko je danas postupajući tužioci ili oni po službenoj dužnosti odustanu od optužnice poznate kao državni udar, jer se ona sinoć u potpunosti raspršila u paramparčad i ne postoji više ni jedan razlog zbog čega bi specijalno državno tužilaštvo i vrhovno državno tužilaštvo ćutalo na nove dokaze o zloupotrebama službenog položaja Milivoja Katnića i Saše Čađenovića, a podsjetit ću vas na pritiske koje su vršili na bivšeg agenta CIA Josefa Asada zajedno sa Zoranom Pažinom i zajedno sa ministrom vanjskih poslova Srđom Darmanovićem, kako bi taj agent CIA optužio Andriju Mandića i mene, da smo zajedno sa njim i sa još 10 agenata FBI-a, Mossad, MI6-a i nekim Iračanima sa slovačkim državljanstvom planirali državni udar, tako da postoje svi elementi za ekspresno reagovanje danas da se Milivoje Katnić liši slobode, takođe i Dejan Peruničić, ali i da se sasluša Saša Čađenović, kao i da gospodin Marković, pošto je gospodin Novović u konfliktu interesa, jer je on tad bio istražni sud i određivao mjere tajnog nadzora za ljude koji su bili osumnjičeni da su učestvovali u državnom udaru. Dakle, gospodin Marković kao vrhovni državni tužilac već danas može da odustane od optužnice i da se ova farsa najzad završi. Očekujemo njihovu reakciju, ponavljam još jednom, pošto su ekspresno reagovali na neke javne događaje koji su uznemiravali javnost, smatram da su i naši životi važni, taman koliko i životi krapova na Skadarskom jezeru ili pelikana na ostrvima Beška ili već ne znam gdje se nalaze ili recimo kao nekih orlova i divokoza i divljih jaraca po planinama Crne Gore koje štitimo kao zaštićene vrste, valjda i smo i mi nečija djeca i nas je neko rodio i trebalo bi da i mi dobijemo neku satisfakciju od ove države ili najbolje da se i mi pridružimo, krapujemo Skadarskom jezeru i da nas gađu orčima i agregatima ako bi nekome bilo lakše, pošto očigledno ne možemo da dočekamo pravdu koja već 8 godina nikako da se realizuje kroz sudske odluke ali i zloupotrebe službenog položaja. I na kraju želio bih da pozovem i gospođu Suzanu Mugošu, da je pitam da li je gledala intervju Paje Velimirovića i da je pitam da li dalje ostaje pri onome što je izjavljivala na odboru za politički sistem i pravosuđe, da je odluku donijela u skladu sa dokazima materijalnim koji su bili nepobitni. Ja sam imao ovoliko, ako imate pitanja, stojim na raspolaganju. A ovo je tematska konferencija, lajte, možete... Da većina? DPS-u predlažem da svim mogućim silama što i čini ovih dana uđe u koaliciju sa PES-om, pa će onda oni postati većina, pa da svi zajedno obstruiraju rad manjine. Znači, krnički pokušavaju da uklizaju pokretu Evropa sad. Još ovakvu opoziciju nisam vidio, ja sam bio opozicija, drugačije smo se borili protiv DPS-a, a oni su odlučili da se bore protiv PES-a na način što će da uđu u koaliciju s PES-om pa da ga ruše iznutra. Tako da im je najbolje da naprave koaliciju i da onda oni budu većina pa da obstruiraju ovo što je preteklo od manjine, ako uopšte više i bude manjine u parlamentu. Ima li još pitanja? Nema, ja vam se zahvaljujem i vidimo se kad tužilaštvo uhapsi Milivoja Katnića.